Pravo da se prijave na javni poziv imaju preduzetnici, mikro i mala privredna društva koji su registrovani u Agenciji za privredne registre najranije 2 godine u odnosu na godinu podnošenja zahteva, kao i preduzetnici, mikro i mala privredna društva koji su registrovani u Agenciji za privredne registre najranije 5 godina u odnosu na godinu podnošenja zahteva, a čiji osnivač i zakonski zastupnik je fizičko lice starosti do 35 godina. Kada su u pitanju mladi preduzetnici, oni mogu da računaju na od 35 do 45% bespovratnih sredstava u zavisnosti od kategorije opštine u kojoj pripadaju. Znači, manji iznos je namenjen za prvu i drugu grupu kategorije opštine, a kada je u pitanju treća i četvrta grupa opštine, znači razvijenosti opštine, tu imamo veći iznos, znači sredstava. Kada su, odnosno 45, kada su u pitanju početnici u poslovanju, tu je iznos sredstava bespovratnih nešto malo manji, imamo 30% za opštine koje pripadaju prvoj i drugoj grupi razvijenosti, a znači 40% bespovratnih sredstava za one koji za treću i za četvrtu grupu razvijenosti opština. A ono što je, kažem, eto, drugi deo tih bespovratnih sredstava jesu krediti kod Fonda za razvoj koji su povoljniji od drugih vrsta kredita. Oni, znači, imaju kamatnu stopu od 1,5% i u zavisnosti, naravno, od kolaterala koji se daje, čime se daju garancije, da li je to bančina garancija. Ukoliko nije u pitanju bančina garancija, onda je kamatna stopa, znači, nešto malo veća, negde, znači, 2,5%. Ti krediti su do 5 godina, rok isplate naravno do 5 godina i imamo jedan grejs period do 1 godinu dana. Zašto se mogu koristiti sredstva? Sredstva iz ovih kredita se mogu koristiti za kupovinu neke mašine, neke opreme. To mogu biti sredstva, odnosno neka prevozna sredstva, ali tim prevoznim sredstvima moraju se prevoziti, znači mora biti prevoz za sopstvene potrebe isključivo. Mogu biti i polovna i nova oprema, ali ta polovna oprema ne može da bude starija od 5 godina, može se adaptirati prostor ili neka hala za poslovanje, ali znači taj iznos koji se daje za tu namjenu ne može biti više od 1 milion dinara. Također može se iskoristiti i deo za obrtna sredstva, da se finansiraju neki tekući troškovi, ali taj iznos ne može biti veći 20% od ukupnog iznosa, znači tog finansiranja koje kompanija radi. Povodom programa podsticanja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za početnike u poslovanju i mlade, Privredna komora Kruševac održat će prezentacije u Ćićevcu, Trsteniku, Brusu, Aleksandrovcu kao i u Kruševcu.